U kabinetu predsjednika opštine Blace Zorana Jozića upriličen je prijem za mlade poljoprivrednike sa teritorije ove opštine koji su dobili donacije koje opština Blace dodeljuje u saradnji sa fondacijom Ana i Vlade Divac. Tom prilikom potpisani su i ugovori o donaciji. Danas smo došli i potpisali smo ugovore sa 10 mladih poljoprivrednika koji su dobili donacije. Ukupno je 1.200.000, znači su dobili prosječne vrednosti negde oko 120.000 po grantu, s tim što normalno neko dobio manje, neko više, u proseku je to oko 120.000. U fondaciji Ana i Vlade Divac ističu da je ovo već druga godina uspešne saradnje sa opštinom Blace. Ovo je već druga godina kako sarađujemo, nadamo se da ćemo da nastavimo. Što se tiče, znači, opština učestvovala je u izboru korisnika. Vrlo smo zadovoljni, nadamo se da ćemo da nastavimo dalje. Predsjednik opštine Blace Zoran Jozić ističe da je lokalna samouprava opštine Blace i za narednu godinu spremna da podrži ovakve projekte. Mi zajedno sa fondacijom Ana i Vlade Divac organizujemo ovo. Ovaj, prošle godine je bio je jedan i veći broj poljoprivrednika, mladih poljoprivrednika u prošle godini. Ove godine je bilo sredstava ukupno za 10 njih i nadam se da će im to svakako koristiti i značiti. Mi smo spremni da sledeće godine još u većem obimu zajedno sa fondacijom učestvujemo u svemu ovome kako bismo što veći broj naših mladih poljoprivrednika zadovoljili i pružili im šansu da oni unapređuju svoju poljoprivrednu proizvodnju na način kako je to njima najpotrebnije i korisnije. Podrška mladima i poljoprivrednim proizvođačima u lokalnoj samoupravi opštine Blace biće prioritet i u narednom periodu. Pa svakako, ja sam više puta ponovio na različitim mestima da je Blace opština koja mora da se usredsredi prevashodno prema razvoju poljoprivrede i svakako da tu poseban tretman imamo prema mladima kad je poljoprivreda u pitanju, naravno i u drugim oblastima, ali pošto je sad tema poljoprivreda, govorimo o tome, znači važno je da što veći broj mladih ljudi dobiju i pomoć i podstrek da unapređuju poljoprivrednu proizvodnju, jer mislim da Blace teško da može da ima bilo kakvu drugu perspektivu. Potpisivanjem ugovora o donaciji krenula je i realizacija projekata 10 mladih poljoprivrednika sa teritorije opštine Blace.